Industrije Bajra. Veljko Tomić sa svojim Kukanom. S druge strane Ruško od koalicije Šiširani. Dvanaesti osmi smo u Ramićima, ključ kod braće Pajić. Velja, lijevo ili desno? Velja. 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 Ima još jedna borba, neće biti pauza. Tako kaže Duman. Ne previš pauze. Vareni gale, šta? Vareni gale! Šta kaže Salan? Vareni ti svoj, nemoj velja! Vareni gale, šta mudri? Joj, jesi mudro, stari! Stari si! Žvaki! Kičane, pozdrav, pozdrav Kičane. Da vidimo šta će biti u areni, šta će se desiti, šta kaže Slaven, kaže ajmo malo tako Slavene. Koja je borba sljedeća, Dumani? Koprenović i Home, jel? Sa svojim bikom. Šta će da bude, vidit ćemo. Home, kak se zove bik Home? Šarunja. Ali kuka neka vas kuzice. Da, troj! Narodni portal četiri dana to snimaju, prati, imituju širom svijeta putem interneta. Amerika je prizadnje! Ide, ide! Kaže Mujo Hrvačić, planiram 9.10.9. Na svome ranču jednu dobru koridu na Vlasinu. Gotovo. Kome sada ne pišemo pobjedu? Veljka Tomić i njegovom Kukanu. Neće Ruško. Pistace, kikriki, kikriki, kikriki. Čestitamo na pobjedu.